Finalno veče, Vivija 3 na 3, streetball Prinjavor 2016. Zbog loših vremenskih uslova odigrano je u dvorani Sloga. Prve mečeve odigrale su djevojčice, a pred prepunim tribinama Prinjavorske sportske dvorane, prvi šampioni finalne večeri postali su pioniri ekipe Miss Sport iz Prinjavora, koji su u finalu savladali ekipu MB Motors iz Dervente. Zadovoljni smo organizacijom turnira, konkurencija je bila teška i nismo prvi put treću godinu za redom igramo. Pripremali ste se, vjerujem, dugo? Pripremali smo se, par mjeseci unazad. U kategoriji kadeta, nakon pobjede rezultatom 12:6 nad ekipom Destilacija Teslić, šampion je postala ekipa Sim Impex iz Prinjavora. Konkurencija je bila veoma teška, imali smo u finalu suparnike iz Teslića. Streetball je mnogo doprinjao jer je ovo prvi trofej nama, našoj ekipi, i veoma smo zadovoljni. Novi šampioni u kategoriji juniora postali su igrači ekipe Cambridge Centar iz Banja Luke, Eko Stromari iz Viteza, najbolje rangirana ekipa BiH u 3x3 basketu, novi je šampion Vivija 3x3 streetball Prinjavor 2016. Oni su u jednom od najkvalitetnijih finala u posljednjih nekoliko godina nakon velike i neizvjesne borbe savladali prošlogodišnje šampione. Kao ekipa smo prva nam je ovo godine, ja sam prošle godine bio s drugom ekipom. Nismo se baš proslavili, ispali smo u četvrtfinali, onda mi je baš bila stala da dođemo i da napravimo neki rezultat. A moja ekipa, konkretno, cijelo ljeto nastupamo i ovo nam je, ne znam više koji, sigurno 15. i 20. turnir ove godine. Mislim da je turnir ove godine bolji samim tim što je pod FIBOM, bolja su pravila, atraktivnije se igra i konkurencija je samim tim bila bolja. Kada su u pitanju pojedinačne nagrade, za najboljeg mladog igrača turnira proglašen je Mirza Todorovac iz ekipe Cambridge Centar iz Banja Luke, dok je za MVP proglašen Željko Palavra, koji je ujedno i najbolji trojkaš. Titulu u zakucavanju osvojio je Nikola Despotović, koji je nastupao za ekipu Luk Optik iz Prinjavora. Finalna noć je završena, svi smo zadovoljni. Malo nas je vrijeme jedino, nije nas ispoštovalo, morali smo preći u dvoranu, a imamo na trgu naravno sve. 20-ak ekipa u seniorskoj, 40-ak u mlađim kategorijama plus veterani, djevojčice, stvarno jedna impozantna brojka. Turnir je protekao bez incidenata, znači sve je bilo fair, sportski i korektno. Ovogodišnji Vivija 3x3 streetball u Prinjavoru bio je jedan od najkvalitetnijih turnira u zemlji. Učešće na turniru uzele su brojne ekipe iz cijele Republike Srpske i Federacije BiH, kao i ekipe iz Srbije i Bugarske.